Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je u dvodnevnoj poseti Italiji, gde se juče u okviru inicijative za saradnju Otvoreni Balkan sastao sa premijerima Albanije i Severne Makedonije Edijem Ramom i Dimitrom Kovačevskim. Predsednik Vučić je razgovarao danas u Veroni sa premijerkom Italije Đorđom Meloni, sa kojom je obišao najprestižniji sajam vina Vinitali 2023, gde su vina predstavili i izlagači iz Srbije, Albanije i Severne Makedonije. Vina na štandu Otvoreni Balkan predstavljaju vrhunski somelijeri tri zemlje, a organizovan je i master klas na kome su predstavljene autohtone sorte Balkana. Posle 32 godine dominacije na crnogorskoj političkoj sceni, Milo Đukanović je juče poražen u drugom krugu predsedničkih izbora. Pobedio ga je Jakov Milatović, koji je prema preliminarnim rezultatima dobio podršku oko 60% birača. Juče se do kasnih sati slavilo na ulicama Crne Gore. Milatović je poručio da je ovo zajednička pobeda, pobeda pomirene Crne Gore, a da će njegovi prioriteti biti vladavina prava, evrointegracije, ekonomski razvoj i unapređenje odnosa sa državama u regionu. Od 1. aprila je krenuo upis đaka prvaka u osnovne škole širom Srbije, a od danas kreće testiranje dece kako bi mogla u septembru ove godine prvi put da sednu u školske klupe. Upis traje do 31. maja i sve moguće obaviti online ili dolaskom lično u školu koju će dete pohađati. Mogućnost elektronskog upisa prvaka usluga je koju već 4 godine koriste roditelji preko portala e-uprave. Samo testiranje ne bi trebalo da bude stres ni roditeljima, ni deci i ne postoji posebna priprema za taj takozvani test. Tokom prethodnog vikenda u prostorijama Udruženja Slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik u Staroj Pazovi održan je Uskršnji bazar. Ovaj tradicionalan događaj svečano je otvorila Ljibuška Lakatoš, predsednica Udruženja Skuda Hero Janko Čmelik. Uskršnji bazar organizovalo je Udruženje pazovačkih žena, a učešće su uzele mnogobrojne kreativne žene iz susednih mesta. Koliko su žene iz staropazovačke opštine originalne i kreativne, svedočili su stolovi prepuni šarenih proizvoda i bogata ponuda. Bazar je bio prilika da se na vreme obezbede uskršnji pokloni, ali i da se probaju langoši, nadlatske i ostale tradicionalne slovačke đakonije. Aleksandra Havran, članica streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove, i Lazar Kovačević, član streljačkog kluba Jagodina 92, novi su šampioni Srbije vazdušnom puškom. Titulu prvaka države u takmičenju mešovitih parova pištoljem, koje je održano u Mionici 1. i 2. aprila, odbranio je miks policajca u kojem su bili Damir Mikec i Biljana Markoš. Najpreciznije u kvalifikacijama bila je staropazovčanka Aleksandra Havran. Ona je u prvoj fazi finala zauzela drugo mesto sa samo 0,1 krugom zaostatka za prvoplasiranom Andreom Arsović iz Partizana. Duel za zlato između juniorke Havranove i Arsovićeva bio je izjednačen od početka do kraja, a pobednik je rešen tek u 15. seriji. Havranova je do zlata došla trijumfom od 16-14 i vratila se na tron, jer titulu prvaka je osvojila i 2021. godine. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove poslednje su polufinalistkinje play-offa Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Pazovčanke su u gostima nadigrale Srem sa 3:0. Ekipa iz Stare Pazove plasirala se nakon dva dobijena meča i to oba puta maksimalnim rezultatom. Prvo polufinale zakazano je za četvrtak 6. april, dok će se revanš i eventualne treće utakmice odigrati 3, odnosno 6 dana kasnije. Parovi polufinala su Jedinstvo Crvena zvezda i Železničar Rub. Odbojkašice Staropazovačke gimnazije Branko Radičević ponovo su osvojile titulu prvaka države u školskoj odbojci. Pazovačke gimnazijalke su na dvodnevnom takmičenju u Velikom Gradištu, gde su se srele najbolje ekipe iz Novog Sada, Čačka, Vranja, Kuršumlije, Kosovske Mitrovice i Jagodine, ubedljivo bile najbolje. U finalnoj utakmici Pazovčanke su pobedile Novosađanke, dok je ekipa iz Čačka bila treća. U konkurenciji srednjoškolaca najbolji su bili odbojkaši iz Požarevca,
koji su prošle godine zajedno sa ekipom Staropazovačke gimnazije bili na svetskom prvenstvu u Brazilu, odakle su se naše devojke vratile sa zlatom. Kuglaški klub Jadran iz Golubinaca je odnedavno postao počasni član Super lige Srbije i to je najveći uspeh za 14 godina njihovog postojanja. Jadran je ušao u krem kuglanja, od septembra će u najmoderniju kuglanu u Sremu dolaziti najbolji klubovi poput Crvene zvezde, Partizana, Beograda, Spartaka. Predsednik mesne zajednice Golubinci Dragan Đukić je čestitao klubu ulazak u elitno takmičenje, istakavši da je to ogroman uspeh obzirom na to da je Jadran relativno mlad klub. Naglasio je bezrezervnu podršku opštine Stara Pazova i odeljenja za sport i omladinu koji nesebično podržavaju rad svih klubova u opštini. Predsednik kluba Mirko Peršić je u zahvalnost na postignutom plasmanu podelio svim članovima medalje koje će ih uvek podsjećati na trnovit put do Super lige, ali i na uložen trud i rad koji je rezultovao ovakvim trijumfom. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove u utakmici 20. kola Arkus lige slavile su kod kuće nad ekipom Radničkog iz Kragujevca sa 29-25. U redovima Mladosti najefikasnije su bile Dunja Orlović sa 7, Nikoleta Lazarević i Leposava Glušica su dodale po 6 pogodaka, dok su kod Kragujevčanki najubojitije bile Teodora Veličković sa 8 i Valentina Božinović sa 4 postignuta gola. Za igrača utakmice proglašena je Dunja Orlović. Do kraja regularnog dela prvenstva ostalo je još samo 2 kola, a za ženski rukometni klub Mladosti iz Nove Pazove to znači 2 koraka do play-offa. Sjajan niz ekipu iz Nove Pazove doveo je do 4. mesta na tabeli koje vodi u play-off. Utakmicu 21. kola nakon kraće pauze Novopazovčanke će odigrati u sredu 19. aprila kada će gostovati ekipi Bekamenta u Aranđelovcu. Juče je odigrano 20. kolo Srpske lige Grupa Vojvodina. Podunavac iz Belegiša kao domaćin igrao je nerešeno sa ekipom Stanišića 2-2, dok je Omladinac iz Novih Banovaca također odigrao nerešeno 1-1 u Adorjanu sa Tisom. Jedinstvo iz Stare Pazove je pretrpelo poraz u gostima od ekipe Kabela u Novom Sadu sa 3-0. Podunavac trenutno zauzima 7. mesto, a Jedinstvo 8. dok je Omladinac 10. na tabeli. U Vojvođanskoj ligi Grupa Jug utakmica u Novoj Pazovi između Radničkog i Slobode iz Donjeg Tovarnika završena je pobedom gostiju 2-1. Dunav iz Starih Banovaca je poražen u gostima od Sloge iz Temerina sa 3-2. Posle 20. kola Dunav zauzima 11. poziciju, dok je Radnički 15. na tabeli. I u Sremskoj ligi Jadran je u Golubincima pobedio Graničar sa 4-0, dok je Sremac iz Vojke u Salašu Noćeskom protiv ekipe Budućnosti igrao nerešeno 0-0. Jadran zauzima 3. mesto na tabeli, dok je Sremac 14. Sutra pretežno oblačno i hladno vreme sa susnežicom i snegom uz dalje povećanje snežnog pokrivača, naročito u centralnim, istočnim i južnim krajevima. Najniža jutarnja temperatura od 0 do 2, najviša dnevna sutra oko 8 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i želimo vam prijatno veče.